objavi ovaj teperić sa tradicijom i šampionska korida kod Elbira Uskavića. Evo ga, evo slika dobrog bika, dakle, Brizane Anela Sarića iz mjesta Đeđejek, prošao je šablon. Protivniku je blisko od našeg dragog prijatelja Elisa Rahmanovića. Može li malo aplauza za Anela Sarića, prijatelji? Hvala puno. Elvis Rahmanović. Korpe, daj nam ti dvije. Ko je? Imam dvije, baš imam oguljene i neoguljene. Neoguljene. Onako od dvije. Dvije neoguljene. Onako od dvije. Od dvije. Dvije. Turi se kero, majko. Ne dira ga kao. Už da bi rahatu, kuda poješ. Iti da potrošiš. Gada postao ti para. Ovako. Ajmo malo. Za drugu borbu neka bude spreman Kuka, Braja Musić i Vicko braća Gutić. Sve vam zabot je vidi šta pišite, ali eto, hajde pročitam se nešto. Da se. Nije nam još stigao Braja Musić, pa ćemo ići sa sljedećom borbom. Brisko Vahi Đerzić i Medeni braća Tukić, grad Kakaj. Sate me malo načero. Kako ću vas crni da skuću? Ajde, Anneli. Sad ću. Ne daj mu to! Ajde, zarati, ajde. Nema tu ne riješi. Ne treba njima kako što će godina na takvom, da vidiš venda. Publiko, ja vas molim, jedan veliki aplauz za organizatora Elbira Uskalovića i njegov sina Najda. Ajmo jedan aplauz za Elbira Uskalovića. Tako je, vidite Elbire, zaslužio se više od aplauza. A gledamo prvu borbu, ovo je ispitivanje, bit će i za njih, nadam se aplauza.
Sada im prva ovo krpu između. Brizan, Anjel, Sarić i Brisko. Elvis Rahmanović. Uđe. Koji je? Ovo je igra. Vlado. Eto te ko su ujo fašisti. Паша. Samo igra. Ovo treba rastati. Imate selani pozdrav od Mehe Kačevića i Edina Ranića iz Žepe. Danas još jednom ovu koridu otvaraju bikovi Brizan, Anel, Šarić, Gled, Mjesto Đuđevik i Brisko, Elvis, Rahmanović. Za drugu borbu neka budu spremni bik Brisko od Vahida Đerzića i Medeni vraća Tukić. Ja razumijem, ali radi se o mladim bikovima vodačima, njevo vrijeme tek dolazi, ali bit će danas i takako udarne borbe. Vidjet ćete, dragi moji prijatelji, poštovana publiko, šta je Elvir Uskanović i njegov sin sastavili zajedno sa svojim saradnicima. To znači, bit će danas zanimljivi borbi, udarni borbi, bikovi koji su teški preko tone. I tu onda ona udarna u prvom krugu, peta po rednim brojem petiće, Zeko Jasmin Redić i Brisko Adis Džafić. Thank you.
Problem u košnice nisko, ono je u ludom, a ne. A ona nije rekao. A rekao je čije. Ti će malo i zavirati. Da malo niz prvi 10 minuta. Zauvektava se borba, publika može malo aplauza za njim. Dakle, dobar jedan i nogi, Brisko. Elis Rahmanović i Vike Vizem od našeg dragog prijatelja Anel Šarić, Jester Đuđemir. I malo pauze sada! Tako! Vizioni! Aj Brisko! Hajde Brisko! Tako je! Završi se, spozniće se rukova Anel Šarić. I Elvis Rahmanović, čestitamo pobjedniku, više sreće je poraženo. Dakle, ovo su tradiciju šampionsku koridu otvorili Brisko, Elvis Rahmanović i Vik Rizan.